Deponijska brana na Gracu ponovo je bila tema konferencije za novinare aktivista Lokalnog fronta VA. Oni tvrde da se još uvijek nije utvrdila odgovornost za štetu koja je nastala kada se Gradac izlio u oktobru 2017. ali i da po njihovom mišljenju ništa nije urađeno kako treba, počevši od raspisivanja javne nabavke. Brana je koštala 6,1 milion dinara, ali su troškovi sada znatno veći jer je nakon izlivanja Graca u oktobru prošle godine morala da se sanira šteta. Postavljeni su novi računi za radove na ovoj pregradi. Mi smo tražili na osnovu zakona o slobodnom pristupu informacijama od javnog značaja da nam kažu koliko su koštali radovi tog samog 24. oktobra prošle godine na ovom mjestu ovdje. Međutim, dobijamo odgovor od grada da radovi nisu ni fakturisani, niti plaćeni. Ali saznajemo da je isplaćeno 74.100 dinara privatnom licu za nanetu štetu. Također, saznajemo da je po privremenoj situaciji od 17. novembra 2017. godine izvršeno plaćanje negde oko milion dinara. To se vidi u koloni sanacija od izlivanja reke Gradac. Znači nešto manje od milion dinara bez PDV-a. Kao što je poznato, prilično posla oko deponijske pregrade bilo je i 7. marta ove godine. Tada je štab, odnosno odsek za vanredne situacije, angažovao preduzeće Erozija da ovdje napravi odbrambeni beden od dva reda džakova. Posle toga smo imali dodatne radove kada su ti džakovi uklonjeni. Sada imamo situaciju da se ponovo tu nešto rađeno, donete neki kamen. Nažalost, još uvijek nema informacija koliko je to sve koštalo građane grada Valjeva. Imamo informaciju od grada da svi ti radovi još uvijek nisu ni fakturisani, niti plaćeni. Dakle, od ovog trenutka ono što znamo i što smo ušli u trag, ova avantura građane Valjeva je koštala skoro 8 miliona dinara. Koristeći zakonske mogućnosti za dobijanje podataka o gradnji i sanaciji štete, ali i ko je odgovoran za to, Lokalnom frontu VA dostavljena je dokumentacija. Nas je zanimalo kako je neko u gradskoj upravi pre svega odlučio da je potreban nasip od ovog mesta ovdje do Ploče. I to sa obe strane reke Gradac. Na koji način je zapravo došlo do ideje o toj javnoj nabavci. Dobili smo odgovor od Poverenika za informaciju od javnog značaja u kome piše da je odluku o tome donelo odeljenje, jedno od odeljenja u gradskoj upravi za infrastrukturu i tako dalje. Uz to smo dobili i projektni zadatak koji je to odeljenje zadalo za tu javnu nabavku i ono što se nama učinilo najinteresantnijim, to je da je taj projektni zadatak bez potpisa, bez pečata i potpisan samo jednom jedinom reči investitor. Javna nabavka je okončana otvaranjem ponude u petak pre neki dan. Danas se na sajtu javnih nabavki pojavila odluka o dodjeli ugovora. Ugovor je dobilo jedno preduzeće iz Renjanina, za sad koliko ja znam je radilo u Valjevu, a cifra koja će biti plaćena je novih 984.000 dinara sa PDV-om. Kako zaključuju Lokalnom frontu VAZ, za izgrađeni objekat na Gracu nisu ispoštovani svi postavljeni uslovi. Pre svega nije izgrađen nasip koji bi obezbedio protok u zoni deponijske pregrade i zbog toga je grad morao da obezbedi dodatna sredstva za sanaciju štete, a odgovornih nema.